Dobro večer, poštovani gledalci. Počinje dnevnik radio televizije Novi Pazar. Moje ime je Katarina Radović. Na početku dnevnika najvažnije vesti dana. Više hiljada ljudi klanjalo dženazu rahmetlišem sudinu Kučeviću koji je juče u saobraćajnoj nesreći na magistralnom putu Novi Pazar-Tutin tragično izgubio život. U Tutinu, Novom Pazaru i Sjenici dan žalosti. Porodici tragično nastradalog šemsudina Kučevića tokom prošle noći i danas stigao veliki broj telegrama i poziva. Hatarnami saučešće porodici uputili najviši zvaničnici Turske, Srbije, Crne Gore i Kosova. 200 mališana u Novom Pazaru dobilo bicikla poklon turske kompanije Salkano. Bicikle im uručio vlasnik kompanije Salih Hadžifejzović. Posle pobjede nad Vojvodinom i trofeja u Superkupu Srbije, odbojkaša Novog Pazara očekuje ovosezonski debi u Superligi kada dočekuju Kraljevačku Ribnicu. U Novom Pazaru sutra vedro i toplo, najviša dnevna temperatura 20 stepeni Celzijusa. Nakon Kindije u Tutinu, danas je ukopan predsednik opštine Tutin, šemsudin Kučević, koji je, kao što ste čuli, tragično nastradao juče u saobraćajnoj nesreći na magistralnom putu Novi Pazar-Tutin. Nezapamćen broj ljudi u Tutinu klanjao je dženazu namaz na gradskom trgu, što ste sve mogli uživo da pratite na programu radiotelevizije Novi Pazar. U Tutinu je i dalje naš novinar Zoran Maksimović. Zorane, kakva je atmosfera u Tutinu trenutno? Današnja dženaza je pokazala koliko je Kučević bio poštovan, cenjen i voljen kako od prijatelja i rodbine, tako i od kolega, političara, predsednika opština u Srbiji, Crnoj Gori i gradovima u regionu. Podsećamo gledaoce da je iz Novog Pazara danas put Tutina otišao veliki broj autobusa kako bi građani odali počast tragično nastradalom Kučeviću. Zorane, da li se čujemo? Upravo tako, Katarina, i moj najsnažniji utisak jeste upravo veliki broj ljudi koji su danas bili ovde u Tutinu kažu da nikada veći broj ljudi nije bio ovde na gradskom trgu. Ono što moram da pomenem jeste da je tu bio i veliki broj ne samo njegove rodbine i prijatelja, već i poštovalaca i funkcionera koji sarađuju sa njim, ali i drugih predstavnika vlasti i uopšte političara, funkcionera. Tu je naravno uvek u prvom redu bio predsednik Bošnjačkog nacionalnog veća Sulejman Ugljanin. Došao je danas ovde i potpredsednik vlade Rasim Ljajić. Bio je tu turski ambasador Tanju Bilgić, ali i brojni drugi saradnici, čelnici lokalnih samouprava Sjenice i Tutina. Dok smo dolazili u Tutin, kolone vozila su takođe dolazile u ovo mesto. Naravno, to su sve ljudi koji su poštovali ono što je radio predsednik opštine Tutin Šemsudin Kučević. Pitala si me za trenutnu atmosferu u gradu. Moram da kažem da i trenutno gužve u Tutinu. Sada najviše ljudi dolazi ovde iza mene u kuću Mira. Ovde dolaze na hatar. Pored mene je prvi čovek koji je sarađivao, znači prvi čovjek do Šemsudina Kučevića, koji je bio jedan od njegovih saradnika, prijatelja, zajedno su radili na brojnim projektima. Esad Džuđo je pored mene i moram da ga pitam šta vi mislite uopšte o ovom danu, o Tutinu, danu koji obiluje tugo, mogu slobodno da kažem. Ja bih rekao sasvim suprotno. Mi smo danas prisustvovali ono što je u duhu njegove ličnosti, ne dženazi, ne sahrani, nego jednoj, rekao bi, svojevrsnoj narodnoj svetkovini, svečanosti. Bar sam se ja osjećao, bez obzira na svoje unutrašnje osjećanja, jedan ogroman stisak koji imam i u grudima i u stomaku, ali ja bi opet ponovio. I ono što je upravo bio dio njegove ličnosti, što je neštedemice trošio i pozajemljivao svima nama, a to je riječ energija. Ili možemo da kažemo slobodno otpor. Otpor učmalosti, otpor nečemu što si zatekao. Mi smo zatekli Tutin 96. godine kao grad koji je trebao da nestane i kao urbano naselje i kao općina. Međutim, on, najviše on i mi zajedno sa njim smo zapravo podigli potpuno novi grad. Upravo trg na kojim stojimo i koji će ko Bog da nositi njegovo ime kad i formalno lokalni parlament donese takvu odluku, jeste zapravo upravo to. Energija, nepristajanje na nešto što te neko nacrtao i stavio u ram, on je bio ličnost koja je upravo to plenila. I današnja energija na današnjoj dženazi
jeste upravo to što sam rekao i reći još jednom. Mi smo prisustvovali danas jednoj najvećoj narodnoj svetkovini u Sandžaku zbog čoveka čiji prostor, čiju energiju ne može niko drugi da zamijeni. Bili ste veoma često saborci, radili ste zajedno na brojnim projektima. Kako ste vi primili juče vest o ovoj tragediji? Ja vam mogu reći, prvi pet sati nisam mogao riječ da progovorim i to govori o tom unutrašnjem stanju koje čovjek ima, ali sam pokušao da prebrodim upravo na fonu onoga što smo dijelili godinama. Pa opet treći put govorim o jednoj neštedimičnoj energiji koju je sipao oko sebe. Danas smo vidjeli ovdje, kao što vi rekli u uvodu, mnogo različitih ljudi. Ja lično u mnogim stvarima se nisam slagao s njim, ali kad bi složili te kockice njegove i moje, onda je to išlo zaista vrlo efikasno. Hvala puno što ste govorili za Dnevnik. Naši gledalci će sada vidjeti kako je izgledao ovaj dan u Tutinu. Rejs Islamske zajednice Srbije Sejdan Sufović je danas predvodio dženazu upravo na ovom mestu na gradskom trgu u Tutinu. Allahu Ekber! Assalamu alaikum wa rahmetullah! Assalamu alaikum wa rahmetullah! Ridan lillahi ta'ala al-Fatiha! Na prvom mjestu želim da vam se najiskrenije zahvalim u ime porodice našega Šemsudina, u ime svih u nas, jer svi smo mi njegova porodica. Što ste došli i potvrdili vašu ljubav i prijateljstvo sa njime, vašim dolaskom danas ovdje u velikom broju, vašim suzama u očima, vašim emocijama i vašim dovama koje ste i koje upućujete i koje ćemo upućivati. Na drugom mjestu želim da spomenem nešto što je, mislim, veoma bitno za situaciju u kojoj se nalazimo i za slučaj stanje ovog našeg dragog brata, Allahovog roba. U jednoj predaji Resulullah je poručio sallallahu alejhi ve sellem da onaj koga, odnosno za koga četiri osobe posvjedoče da je bio dobar čovjek, Allah dragi kaže, prihvatio sam vaše svjedočenje o njemu i oprostio sam mu ono što vi ne znate o njemu. A gledajte milosti Božje, nas danas nije ovdje četvorica, ni 40, ni 400, par hiljada ljudi koje ništa ne veže s ovim čovjekom, osim istinska, bratska veza, prijateljstvo, poštenje, čestitost i ljubav koju ovaj čovjek nosi u svome srcu prema svakom insanu i svakom živom biću. Građani Tutina ne pamte da je na nekoj dženazi bilo više ljudi kao na posljednjem ispraćaju predsjednika opštine Tutin Šemsudina Kučevića. Bol, tuga, razočarenje mogli su se vidjeti na licima više hiljada njih koje je klanjalo dženazu na gradskom trgu u Tutinu, koju su prisustvovali potpredsjednik vlade Rasim Ljajić, predsjednik Bošnjačkog nacionalnog vijeća Sulejman Ugljanin, ambasador Turske Tanžu Bilgić, potpredsjednik vlade Crne Gore Rafet Husović, crnogorski rejs Rifat Fejzić, kao i gradonačelnici i predsjednici opština u okruženju, prvi čovjek Novog Pazara Nihat Bišavac, Sjenice Hazbo Mujović, brojni funkcioneri Sandžačke demokratske partije i Stranke demokratske akcije Sandžaka. Svi oni su svojim pojavljivanjem iskazali veliko poštovanje tragično preminulom predsjedniku opštine Tutin. Na ovu dženazu došle na hiljade ljudi iz Novog Pazara, Sjenice, Rožaja, ali i drugih gradova iz Srbije, Crne Gore i Bosne i Hercegovine. Među prisutnima bilo je ljudi iz brojnih turskih gradova sa kojima je opština Tutin tesno sarađivala. Nakon dženaze namaza koja je klanjena na trgu, više hiljada ljudi uputilo se ka lokalnom groblju u Tutinu gde je tragično nastradali Šemsudin Kučević i ukopan. Upravo tako, mi smo danas pratili dženazu od velike džamije gdje je obavljen gasal preko gradskog trga do gradskog groblja. Tamo je bio kolega Galib Gicić i vidjet ćete njegovu priču o tome kako se veliki broj građana oprostio od rahmetli Šemsudina Kučevića, predsjednika opštine, tokom ukopa. Bolan muk prekidi u samouzdasi i zvuci koraka. Hiljade džematlija, prijatelja, rođaka, građana Sandžaka prate dženazu.
koja se sa gradskog trga u Tutinu uputila prema mezarju. Spuštanje tijela rahmetli predsjednika u mezar propraćeno je tekbirima, dovama i suzama. Posljednjem ispraćaju Šemsudina Kučevića prisustvovalo je više od 20.000 ljudi, kao i veliki broj domaćih i stranih zvaničnika. Pretpostavlja se da je ovo bio najveći broj ljudi koji je ikada prisustvovao nekoj dženazi na ovim prostorima. Na ahiret je preselio čovjek koji je imao viziju, nepokolebljivu energiju i strpljenje za svakog čovjeka. Svojom mudrošću ostavio je trag koji je duboko u srcima svakog čovjeka koji ga je bar jednom u životu sreo. Šemsudin Kučević, sinonim za borbu, istrajnost, harizmu i pravednost. Neka mu je vječni rahmet. Zorane, pretpostavljam da će se u Tutinu još dugo govoriti o ovom tragičnom događaju. Kako su građani Tutina doživjeli gubitak svog predsjednika opštine? Ja sam na samom početku rekao da je ovo dan tuge u Tutinu. Ali pre nego kažem kako su građani doživjeli sve ovo, reći ću da je gradsko veće Novog Pazara i opštinsko veće u Sjenici da su doneli odluku da ovo bude dan žalosti i u ta dva mesta, a ovdje su tri dana žalosti, dakle i naredna dva dana će se tugovati za predsjednikom opštine Tutin Šemsudinom Kučevićem. Naravno, uslovno rečeno i dva dana, tugovat će ovdje još dugo, barem po onome što su nam danas rekli građani Tutina. Mi smo razgovarali sa njima, u očima svakog sagovornika danas su bile suze. Evo šta su nam oni rekli, čućete i jednog očevidaca svega onog što se juče desilo posle 15 sati na putu Tutin, Novi Pazar, nedaleko odavde od Tutina. Što ima da kažem, to je čovjek vizionar bio. Ne verujem da će ga ko zamijeniti ovako. Želim mu sve najljepše i tamo. Iz Pazara smo došli malo da ispratimo ovoga čovjeka. Dobar je bio za ceo Tutin. I za Tutinsku opštinu bio je dobar. Pa bio je mnogo važan. Tako reći, bio kralj ovoga grada. Kako ste juče primili tu informaciju? Mnogo teško. Mnogo teško. Vidim da vam je sad teško, puno sam oči suza. Jeste. Mnogo teško. Važno nam je puno, ali smo žalošćeni svi. Pravo da ti kažem, da naš kraj je mnogo dobar bio. I puteve i sve uradio. A za nas je predsjednik bio čovjek od riječi. Tako da... Jesi na ovaj način htio da mu iskažeš poštovanje s obzirom da si sad ovdje? Pa jesam. Jesam sigurno. Kako si primio ovo vest juče? Ova danas masa ljudi, čitav Sandžak i čitava Srbija koja se slila na ovom trgu koji je on zajedno sa svojim saradnicima izgradio, je najbolja poruka svega onoga da smo izgubili jednog izuzetnog druga, da smo izgubili jednog velikog pregaoca koji je sve pozitivne tokove na našim prostorima uradio. Nas je juče prvi imao informaciju o onome što se desilo. Čak smo i mi novinari nekako od tebe saznali i fotografije tvoje delili. Koliko je tebi teško palo kad si juče saznao za sve što se desilo? Pa ja sam išao u pravcu Tutina, čisto ovaj sa drugom malo da prošetam onako. I iz pravca Tutina oni su išli sa svojim vozilom, Oktavija je bila Škoda. I eto u jednom trenutku, samo posle ovaj zadnji kraj auta, dobio klizanje. I eto on nije mogao ovaj da vrati kontrolu i onda se desilo što se desilo. Ti si bio tu, je li mogao da se pomogne u toj situaciji? Kako se to izgledalo? Pa mi smo pokušali da pomognemo koliko smo mogli. Zvali smo, teško smo dobili čak ovaj hitnu pomoć Tutina. Zbog toga što je sa signalom je slabo onaj deo grada. I onda zvali smo Novi Pazar, hitnu službu Novog Pazara. Oni su rekli, to nije naš deo, tamo mi nismo obavezni za taj deo grada. Onda
čekajući 20 minuta, rekli smo više nema čekanja ovdje, zvuk smo nekako rahmeti Šemka iz auta i za Pazar smo ga odveli. Je bilo sve to teško večer? Pa bilo je teško, ja sam pa šokom i dalje, mislim, sinoć baš eto, teško zaspu i danas sva ta slika mi je pred očima. Teško je. A povodom tragične smrti predsjednika opštine Tutin, Šemsudina Kučevića, njegovoj porodici i predsjedniku Bošnjačkog nacionalnog veća upućene su brojne hatarname i izrazi iskrenog saučešća. Telegrame hatarname, između ostalih, uputili su predsjednik Turske Recep Tayyip Erdoğan, predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić, potpredsjednik vlade Rasim Ljajić, predstavnici gradova, opština, ustanova i organizacija koji su također ukazali na veliki gubitak. Tokom noći, pored brojnih telegrama saučešća i hatarnama, koje su upućene povodom tragične smrti predsjednika opštine Tutin Šemsudina Kučevića, porodici Kučević i predsjedniku Bošnjačkog nacionalnog vijeća Sulejmanu Ugljaninu, glavu je nazdravio i predsjednik Republike Turske Recep Tayyip Erdoğan. Erdoğan je u telefonskom razgovoru sa Ugljaninom poručio da dijeli i osjeća njegovu bol, te bol porodice predsjednika opštine Tutin Rahmetli Šemsudina Kučevića. Telegrame saučešća povodom tragične smrti predsjednika opštine Tutin Šemsudina Kučevića uputili su između ostalih i predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić i potpredsjednik vlade Republike Srbije ministar Rasim Ljajić. Telegrame saučešća porodici uputio je i predsjednik Kosova Hašim Tači, ministar državne uprave i lokalne samouprave Branko Ružić, ministar odbrane Aleksandar Vulin, ambasador Sjedinjenih Američkih Država u Srbiji Kyle Scott, predsjednik Liberalno-demokratske partije Čedomir Jovanović, prvi čovjek opštine Bujanovac Jonuz Musliju, te brojni zvaničnici i političari Republike Turske i Srbije. Od Kučevića se putem društvenih mreža oprašta i veliki broj njegovih sugrađana te poštovalaca širom Sandžaka. U hatarnami gradonačelnika Nihata Biševca stoji: sa velikom tugom smo primili vijest da je na ahiret preselio veliki prijatelj našeg grada, predsjednik opštine Tutin, Šemsudin Kučević. Porodici, prijateljima i saradnicima, svim građanima Tutina želimo da imaju sabura u najtežim trenucima. Odlaskom Šemsudina Kučevića izgubili smo neumornog borca, hrabrog čovjeka, čiji su vedrina i optimizam bili podrška svima koji su ga znali. Iza njega ostaje velika želja da Tutin bude sve bolji i uspješniji, kao amanet po kojem ćemo ga pamtiti. Hatarnamu uputio je i narodni poslanik Muamer Bačevac. Da je moguće predvoditi i biti veliki čovjek, svojim životom i djelom pokazao nam je Šemsudin. Širio je vedar duh i ogromni entuzijazam za radom i evo sada se tiho seli na ahiret u susret radosti plodova svojih ovosvjetskih dobrih djela. Svi koji su ga poznavali morali su ga poštovati i voljeti. Iako smo svjesni da je otišao putem kojim svi moramo ići, osjećaj žaljenja zbog gubitka porodici, prijateljima i cijeloj bošnjačkoj naciji je nenadoknadiv. Molim uzvišenog gospodara svjetova da rahmetli Šemsudinu Kučeviću podari milost i najljepše mjesto u dženetu, a porodici snagu i strpljenje. I predsjednica Skupštine grada Ifete Radončić također je nazdravila glavu porodici. Sa velikim žaljenjem i tugom smo primili vijest da je na ahiret preselio naš prijatelj, predsjednik opštine Tutin i zamjenik predsjednika SDA Sandžaka Šemsudin Kučević, čiji odlazak predstavlja nenadoknadiv gubitak za sve nas. U ime Skupštine grada Novog Pazara i u svoje lično ime molim vas da građanima Tutina, porodici i prijateljima prenesete naše izraze najdubljeg suosjećanja, a njegovoj porodici i prijateljima sabur. Gospodin Šemsudin Kučević je bio veliki prijatelj Novog Pazara i Sandžaka koji je učinio puno u najtežim vremenima, kada je pomoć i hrabrost koju je nesebično darivao i posjedovao bila najpotrebnija. Uvijek ćemo se sjećati gospodina Šemsudina Kučevića po njegovoj nesebičnosti i sposobnostima koje je imao u trenucima kada je to bilo najpotrebnije, a svi mi koji smo bili u prilici sa njim sarađivati izgubili smo velikog čovjeka i prijatelja. Agencija SEDA uputila je hatarnamu povodom smrti Kučevića. Izražavamo duboku tugu i žalost zbog tragičnog gubitka našeg dragog prijatelja, brata, osnivača regionalne razvojne agencije Sandžaka SEDA i predsjednika opštine Tutin, gospodina Šemsudina Kučevića, koji je uvijek i svuda bio sa nama i uz nas, uvijek nesebično davao sebe za dobrobit naroda Sandžaka, a i šire. Čovjeka koji je uvijek imao bezbroj ciljeva i zadataka i zaista od srca želeo i radio za razvijeniju i bolju sredinu u kojoj živimo, bolji život za svakog pojedinca. Čovjeka koji je svojom jedinstvenom harizmom spajao ljude, mirio posvađane, pomagao siromašne i bolesne i zaista voleo svoje ljude bez obzira na sve. Dragi Šemko, nastavit ćemo ovdje gdje si stao jer si nam ostavio dobre temelje da gradimo stabilnu i ekonomski prosperitetnu regiju i širimo tvoju energiju i volju kud god krenemo.
Zauvek ćeš biti naša vodilja u svaki novi poduhvat. Tvoja regionalna razvojna agencija Sandžaka SEDA. U tekstu Kada je Sandžak zaplakao i predsjednik društva historičara Sandžaka Esad Rahić između ostalog kaže: Juče u popodnevnim časovima širom Sandžaka munjevitom brzinom doprla je najtužnija vijest koju su sandžački Bošnjaci mogli čuti. Ostali smo bez naše uzdanice, bez nepokolebljivog, odlučnog i hrabrog sina Sandžaka koji nam je godinama ulivao samopouzdanje i vjeru u ljepšu i perspektivniju budućnost. Ostali smo bez čovjeka koga smo svi neizmjerno voljeli i kome smo bezrezervno vjerovali. Ostali smo bez tebe, voljeni našem sudine. Ti si uvijek bio uspravan, dostojanstven, stamen, nepobjediv. Živio si kao neprikosnoveni nacionalni i politički gazija i neosporni pobjednik i otišao si neporažen i nepobjeđen u jedan novi svijet gdje vladaju vječna pravda i istina. Ali prije odlaska si nam jasno pokazao i ostavio u amanet put koji jedino vodi prema ljepšem sutra. Put nacionalnog jedinstva, sloge i pomirenja za koji si se zdušno i istrajno borio stoji u tekstu Rahića povodom tragične smrti predsjednika opštine Tutin i zamjenika predsjednika SDA Sandžaka Rahmetli Šemsudina Kučevića. Predsjednik grupe Prijatelji Sandžaka iz Turske Salih Hadžifejzović rekao je da je pogibija predsjednika opštine Tutin Šemsudina Kučevića veliki gubitak za sve Bošnjake. Kučević je bio pre svega dobar čovjek i rukovodilac, rekao je Hadžifejzović. Ja ovom prilikom preko Vaske želim da nazdravim glavu svijem Bošnjacima u ovoj zemlji, u ovom gradu, u Sandžaku, a posebno porodicu. Oni su izgubili jednog velikog baba, brata, muža, a mi smo izgubili jednog velikog prijatelja. Kao što znate, Džumur Baškanova, predsjednik, je pozvao mene na tribinu da se poselam u naš narod. Kad sam sišao, on je prvi došao do mene i onim njegovim spesitnim glasom, onim umekšanim glasom: Salihe, Salihe, čestitam, gdje nalaziš ove ovako lijepe riječi kad se obratiš narodu? To mi je ostalo u ušima i to će mi zvučet, onaj njegov lijepi glas i lijepi ton dok sam živ. Predsjednik opštine Tutin, Rahmetli Šemsudin Kučević, ostaće upamćen kao čovjek vedrog duha, širokog osmeha i velike harizme. U svom gradu veoma cenjen i poštovan od većine građana, što najbolje pokazuju godine rukovođenja ovom opštinom. Hiljade ljudi ispratilo je na hiret Rahmetli Šemsudina Kučevića. Slika iz Tutina pokazatelj o kakvom se čovjeku radilo. Čovjek koji je uvijek imao bezbroj ciljeva i zadataka, želio je i radio za razvijeniju i bolju sredinu, za bolji život svakog pojedinca. Svojom jedinstvenom harizmom spajao je ljude, mirio posvađane i pomagao siromašne i bolesne i zaista voleo sve ljude. Meni se pripisuje jedan super aktivan odnos, futuristički pristup. Ja zaista od prvog dana bavljanja politikom pokušavam da unesem jednu pozitivnu energiju kod građana. Ja bi u tom smislu ocijenio da je najvažnije da smo mi svi zajedno, građani Tutina, imali jednu viziju šta hoćemo od svoga grada, da nismo samo se pojavili na tu političku scenu da dođemo do nekakvih pozicija, nego da imamo izvesnu viziju šta hoćemo od našeg grada i što hoćemo od našeg regiona, na kraju krajeva šta hoćemo od naše zemlje. U svakom slučaju smo vrlo jasno to definisali kroz te naše strategije razvoja, planove, programe i naravno sad u posljednje vrijeme veliki broj projekata. U svakom slučaju mislim da bih pored te vizije koju imamo za ovih proteklih 20 godina da se pripremamo za brži ekonomski razvoj, da je preduslov bila ta jedna jaka reforma. Da smo danas postigli jednu veliku pobjedu, ali bez borbe. Ja sam pobjednik pobjeda, a da nema borbe. Mi smo prvi put pobedili sebe u ovom jednom velikom, ako možemo da je nazovemo jednom bitkom, a kažu da su te bitke sa sobom najveće. Mi već duže vremena imamo apsolutnu vlast u Tutinu, ali ovim sporazumima danas koje smo ovdje postigli, mi smo pobedili sebe, pa smo želeli da na najširoj jednoj političkoj osnovi obezbedimo još brži i bolji razvoj i prosperitet opštine Tutin, a ja mislim da sa vama to postižemo. Ja danas dolazim sa ponosne Pešteri.
Šemsudin Kučević bio je čovjek kompromisa. Svi su ga voljeli. Nije bio klasičan političar, već čovjek iz naroda, koji je imao viziju. I novinare je posebno uvažavao. Uvijek je bio uspravan, dostojanstven, stamen i nepobjediv. Riječ poraz, posustajanje i odustajanje, bila mu je strana i nepoznata. Ono što ja posebno da naglasim ovdje želim, ovdje nema više političkih partija. Ja vama želim da naglasim da ove tri partije postaju jedna politička partija ovdje u Tutinu. Očekujemo da pored putnog pravca Pazar-Tutin, da će se raditi putni pravac Tutin-Sjenica preko Leskove. U svakom slučaju to bi bila jedna nova kičma preko kojeg bi se svi ekonomski putevi dalje razvijali, bolje bi se povezali sa Sjenicom i Novim Pazarom. Prije preseljenja na Hiret jasno je pokazao i ostavio u amanet put koji jedino vodi prema ljepšem sutra. Put nacionalnog jedinstva, sloge i pomirenja za koji se zdušno i istrajno borio. Imamo istorijsku priliku. Nismo naše pitanje riješili na Berlinu. Nismo naše pitanje riješili 45. kada se stvarala nova država. Ali ovu priliku ne smijemo nikako da propustimo i svi zajedno da učestvujemo u našem ulasku u Evropsku uniju. Ovo je negdje jasna poruka, ljudima više podjela nema, da je važno sarađivati, to su negdje i ciljevi u onom sporazumu koji ste potpisali. Rekli ste da je to velika pobjeda dobijena bez spora, bez bitke. Ja već sad kažem šta je to podjela. Mi šalimo se malo, za mene je vrlo važno. Ovo je prije svega pobjeda nad nama samima, ne nad drugima, da je ovdje sad jedna čvrsta odluka među svima nama, da mi trebamo da sukobljavamo i sučeljavamo naše kreativne predloge na unapređenju života u gradu i to je ta jedna velika naša zajednička pobjeda. Pratite dnevnik. 200 mališana u Novom Pazaru obradovano je biciklima, poklonom turske kompanije Salkano, čiji je vlasnik predsjednik grupe Prijatelji Sandžaka Salih Hadžifejzović. Kako su neki od dobitnika poklona rekli, san je konačno stigao do njih. Prednost su imala deca korisnika Centra za socijalni rad, a obuhvaćena su i deca novopazarskih vrtića i udruženja psihologa. Realizaciju ovog projekta dala je i Gradska uprava Novog Pazara. Roditelji mališana koji su danas dobili bicikle od kompanije Salkano kažu da je ovakva donacija od velikog značaja. Većina izabranih roditelja je samohranih ili onih koji imaju više dece. Veliko značenje, hvala vam puno od srca. Koliko imate dece? Imam petoro i šesta na put. Dosta znači za decu i za nas roditelje i za sve građane, sigurno ne znam. A koliko imate dece? Imam dvoje dece, živim sam sa dvoje dece. Samohrani znači otac. Mnogo je značajno za nas i za našu decu. Hvala Turskoj agenciji. Koliko imate dece? Petoro. Član kabineta gradonačelnika Samir Lekić kaže da je reč o kvalitetnim biciklima i da ovo nije prvi put da Salkano nešto daruje Novom Pazaru. Meni nije ostalo ništa drugo osim da se zahvalim našim prijateljima iz Turske, da kažem da ovo nije samo poklon koji oni nama daruju, već jedan emanet i mi smo dužni da taj emanet ispoštujemo prema njihovoj želji. U tom smislu još jednom velika zahvalnost njima, veliko izvinjenje svim građanima koji nisu, nažalost, mogli da dobiju bicikla, ali i oni mogu da budu sigurni da su ta bicikla završila u pravim rukama. U tom smislu se još jednom našim prijateljima iz Turske veliko zahvalimo. Baš ste vi malo prije spitali jednu ženu i to beše vam puno mlada, ispod 30 godina. I vi je slučajno pitali ste koliko ima dece, kaže imam 5 i 6 u stomaku. Znači, to je, vi ste to gledali, upravo je gledala stvarno da podijeli kome treba i ja da čestitam za ovakav fini rad. Mi smo dali, mi smo se spasili. A stvarno je teško podijeliti. Ako Bog da, idući dana bit će ovakve manifestacije i ovakvih poklona. Mi smo uvek ovdje uz ovaj narod, uz ovaj grad. Kao što sam rekao, ovo je 100 bicikla od Tayyip Erdoğana, a 100 bicikla od Aleksandra Vučića.
Oko 200 dece korisnika usluga Centra za socijalni rad vrtića i udruženja psihologa dobili su bicikla koja su donacije firme Selkano, a preko Turske razvojne agencije TIKA. Predstavnici ove institucija kažu da su pokloni značajni i kvalitetni. Zaista radi se o zaista vrednom poklonu. Bicikla su izuzetno kvalitetna i znači kompletnu opremu i bicikli i kaciga i znači prosto znamo i svi da je danas veoma teška situacija vreme i pomoć je zaista posebno kažem ovim socijalno ugroženim kategorijama od izuzetne važnosti. Ja bih pre svega da se zahvalim gospodinu Salihu na ovom poklonu. Takođe bi se zahvala u ime roditelja i sve dece, jer prilikom poziva osetili smo oduševljenje, a i sad lično smo videli oduševljenje i kod roditelja i kod dece. Mnogo ovo znači, i oni su srećni i zadovoljni i to mogu da koriste. Nama je drago što je jedan deo bicikla pripao i našim korisnicima, to su uglavnom deca sa smetnjama u razvoju i invaliditetom. I ovom prilikom želeli bismo da se zahvalimo gradskoj upravi grada i naravno svim prijateljima iz Turske koji su učestvovali u ovoj dodeli. Vi znate da gospodin Salih Agül Hadžifejzović već treću godinu dijeli najboljim polaznicima bicikla, ovaj put povodom dolaska predsjednika Republike Turske Recepa Tayyipa Erdoğana. Znate da je taj broj bio veći, tako da smo i mi u toj podijeli bicikala, naravno. Takođe, željom gospodina Saliha Agüla, jer želi da potrži podučavanje turskom jeziku u ovom gradu. Podela bicikala najavljena je tokom posete predsjednika Republike Turske Recepa Tayyipa Erdoğana na ovom pazaru pre dva dana. Mališani su osim bicikala dobili i majice kao poklon Turske agencije za razvoj i saradnju TIKA. Roditeljski dodatak za prvo dete od sledeće godine biće 100.000 dinara, dok će dečiji dodatak za decu sa smetnjama u razvoju i invaliditetom biti uvećen za 50%, najavio je ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Zoran Đorđević. U izjavi za našu televiziju, načelnik odeljenja za društvene delatnosti gradske uprave Novi Pazar, Azim Hajdarević, naglašava da se takve najave odnose na zakon koji je tek u pripremi, te da je još uvek rano govoriti o njegovoj primjeni. Najave izmena zakona o finansijskoj podršci porodicama sa decom aktualne su poslednje 2-3 godine, kaže načelnik odeljenja za društvene delatnosti gradske uprave Novi Pazar Azem Hajdarević. Ove najnovije, ističe, odnose se na zakon koji je tek u pripremi i za koji ni nacrt predloga nije gotov. Još kada su prve izjave u vezi sa tim bile, građani su to čuli ili pročitali u raznim medijima i onda su mislili da je to već stupilo na snagu. Međutim, rekao sam, to je tek u pripremi. Nisam siguran da li će stići do naredne godine, obzirom da svega 2-3 meseca ima do 2018. godine, da će stići dakle taj zakon i njegova primjena zbog same procedure donošenja zakona, ali treba verovati da će taj i takav zakon biti donijet. Da li će biti u tom omeru taj iznos za što se tiče roditeljskog dodatka, tek treba da vidimo. Hajdarević podsjeća i da je po postojećem zakonu odlukom interresornih komisija bilo uvećanja, ali ne kao u sada najavljenom iznosu. Tokom prošle godine, ističe Hajdarević, za društvene delatnosti samo po osnovu porodiljskog bolovanja, dečijeg dodatka i roditeljskog dodatka u Novom Pazaru isplaćeno blizu 1,5 milijardi dinara. Roditeljski dodatak na godišnjem nivou ostvari oko 1,5 roditelja, odnosno djece koja se rode u našem gradu. Konkretno u 2016. godini, prema našem izveštaju, bilo je 1460. Dakle, otprilike, mesečno znači, na mesečnom nivou to dođe, znači nešto preko 100 roditelja ili 110, 120, 30 roditelja ostvari to pravo. Na međunarodnoj konferenciji pod nazivom Ulaganje u decu, dobrobit za svu decu, ministar za rad, boračka i socijalna pitanja Zoran Đorđević je rekao da su uvedene mere koje podstiču rađanje dece, a koje propisuju da će nadoknadu za porodiljsko bolovanje u trajanju od godinu dana moći da ostvare i žene koje nisu u radnom odnosu, što za sada nije slučaj.
Akcija besplatnih pregleda koju sprovodi Ministarstvo zdravlja u 58 opštih bolnica i 3 klinička centra u Srbiji još jednom se uspešno realizuje i u Novom Pazaru. Sa knjižicom ili bez nje, u nedelju u periodu od 8 do 16 sati građani će imati priliku da preventivno i besplatno obave ultrazvučni pregled stomaka, žene će moći da obave ginekološki pregled, kao i određivanje tumor markera PSA. Kako je već najavljeno, besplatni pregledi građana koji su počeli da se obavljaju od 17. septembra biće nastavljeni i ovog vikenda. Briga o zdravlju pacijenata osnovni su ciljevi ove veoma važne i uspješne akcije. I ovog meseca je Ministarstvo zdravlja organizovalo besplatne preglede za naše građane. Ovog puta ti pregledi se odnose na ginekološki pregled žena koji će se obaviti ovde u prijemnoj ginekološkoj ambulanti hirurškog bloka, na ultrazvučni pregled stomaka koji će se obaviti u dijagnostičkom centru i određivanje tumora markera PSA. Ti će se pregledi obaviti od 8 do 16 sati u nedelju, pa ovog puta pozivam sve građane koji imaju knjižicu, koji nemaju knjižicu, da u nedelju od 8, znači do 16 sati, dođu na te preglede. Ljekari i uposlenici Novopazarske opšte bolnice se nadaju da će se akcije odazvati veliki broj građana i mole da tog dana budu strpljivi i poručuju da će svi biti pregledani te da niko neće biti vraćen. Centar za regeneraciju i rehabilitaciju dr. Nurković iz Novog Pazara pokrenuo je pre mesec dana Fond solidarnosti, čije sredstva mogu da koriste pacijenti lošijeg materijalnog stanja. Do sada je sredstva ovaj fond uplatilo oko 10 donatora, a dr. Nurković veruje da će ih biti uskoro još više, jer većina do sada nije bila upoznata sa ovom mogućnošću. Ovaj fond je ideja iz studentskih dana doktora Jasmina Nurkovića, koji je, kako je objasnio, još tada maštao da može da pomogne ljudima koji su bolesni, a nemaju novca za lečenje. Moj tim i ja, i naravno uz pomoć ljudi koji mogu da doniraju izvesnu sumu novca, omogućavamo besplatne preglede i lečenje pacijenata, uglavnom koji su na dugoročnom tretmanu. Naš centar već nekoliko meseci unazad inače omogućava 10-20% besplatnih usluga, odnosno pruža besplatne preglede i lečenje, a sad smo došli na ideju da to malo proširimo na neki način i da svi ljudi koji imaju mogućnosti, odnosno novac, doniraju izvesnu sumu, bilo koju, u taj fond odakle će se novac koristiti, dakle, za lečenje i pacijenata. Nurković je istakao da sredstva iz fonda trenutno koristi 4 dece kojima su potrebne višemesečne terapije. Do sada je sredstvo u fondu platilo oko 10 donatora, a dr. Nurković veruje da će ih uskoro biti još mnogo više. Osim doniranja finansijskih sredstava fondu, fond je već proširio svoje delovanje. Na mogućnost primjene, odnosno ustupanja lekova koji su nešto skuplji. To su uglavnom se radi o biološkoj terapiji, odnosno lekovima koji na mesečnom nivou koštuju po nekoliko hiljada evra. Nažalost, to retko ko od nas bi mogao da priušti, vrlo mali broj ljudi, nažalost. I došli smo u kontakt, odnosno pacijenti nam veruju, pa su neki pacijenti koji su izlečeni ili se još uvek leče, a imaju određenu količinu leka koji mogu da ustupe nekom, ustupaju našem Fondu solidarnosti pri našem centru, a onda mi, naravno, nakon medicinske procene i adekvatnih dijagnoza i indikacija, dajemo, odnosno ustupamo tu terapiju potpuno besplatno opet. I opet, na neki način, umjesto da se ti lekovi sklone negde i stekne im rok, oni opet vide korist i opet su sve strane zadovoljne. Svi koji žele da pomognu ovom fondu solidarnosti mogu to učiniti kad god požele, a također mogu dobiti i povratnu informaciju o tome gde je njihov novac otišao, odnosno kako napreduje lečenje pacijenata kojima se pomaže od njihovog novca. I došli smo do informacija iz sporta. Večeras ih ima baš puno. Kolega Miljan Minić je naravno tu sa nama. Miljane, odbojkaši su nam još jednom doneli veliku radost i na pravi način otpočeli ovu sezonu. Definitivno osvojili su svoj drugi veliki trofej posle pobede nad Vojvodinom od 3-1 i osvojenog Superkupa Srbije. Odbojkaši Novog Pazara očekuje ovo sezonski debi u Superligi. Rival u dvorani Pendik u nedelju od 18 časova biće Kraljevačka Ribnica.
Tehničar Andrija Vilimanović stigao je letos u Novi Pazar upravo iz Ribnice, a u prvoj zvaničnoj utakmici u novom dresu pokazao je da će biti veliko pojačanje za četu Hamze Zatrića. Očekuje da će njegov tim nastaviti s trijumfima i u Superligi. Vrlo je važno da krenemo ovo prvenstvo pobedom. Mislim da pred našom publikom to ne bi trebalo da se dovodi u pitanje. Novi Pazar ove godine ima najviše ambicije, jurimo trofeje u svim domaćim takmičenjima, tako da ne bi smeli da imamo previše problema. Ribnica je tokom leta značajno promenila sastav. Osim Vilimanovića, Kraljevo su napustili korektor Stefano Košanović, primač servisa Nenad Ćosić i srednji blokir Đorđe Ilić. Ekipa im je jako mlada, neiskusna. Najjači adut je možda što se ne očekuje od njih previše, što će moći da igraju rasterećeno cijele godine. Ali mislim, sve su to mladi, talentovani momci, na njima je da napreduju, vidjet ćemo šta će biti. Kao i većina njegovih saigrača, očekuje zanimljivije prvenstvo od prethodnog. Po meni je dosta liga jača nego prošle sezone. Mislim da su ekipe od otprilike 4. do 7. 8. mesta, što su bile prošle godine, da su se značajno pojačale, da su nove ekipe jače nego ekipe koje su ispale iz lige, tako da će biti uzbudljivo prvenstvo. Očekujem dosta više kikseva favorita, tako da bit će zanimljivo. Odbojkaška utakmica Novi Pazar Ribnica igraće se u nedelju od 18 časova u dvorani Pendik. Atletičarka Novog Pazara Amela Terzić slavila u nadmetanju seniorki na 3000 metara na 72. uličnoj trci u Ćupriji. Pobede od Novopazaraca ostvarili su Jamra Terzić u konkurenciji juniorki, Vanja Petrović u uzrastu starih pionirki, Sajma Murić među mlađim pionirkama ispred drugoplasirane Lenke Nikolić te Vahid Gicić kod mlađih pionira gde je Džemal Hasanović zauzeo treće mesto. Savet Hadžić je trku učenika 3. i 4. razreda osnovnih škola završio na 2. poziciji, dok je Ajman Đakovac bio 3. u kategoriji juniora. A košarkaši Novog Pazara dočekaće sutra ekipu Akademika u utakmici 2. kola 2. lige. Oba tima ostvarila su pobede na startu šampionata u taboru domaćih, veruju da su bliži novom uspehu od rivala i Srbobrana. Novopazarci su arhivirali trijumf nad Kolubarom Ela 2003 u Lazarevcu na startu prvenstva od 76-53, a mladi trener Marko Dimitrijević ističe neophodnost pobede u duelu do jučerašnjih regionalnih ligaša. Ovo je takva liga gde mora ljubomorno se čuva domaći teren. Svaki poraz kući od bilo koga je, ne mogu kažem, katastrofa, ali veliki minus u takmičenju. Mi smo napravili jedan break u Lazarevcu i on će imati vrednost samo ako dobijemo utakmicu kući. Spremni smo, momci su dobro trenirali cele nedelje. Akademik je bolje upoznat kroz analizu pobede tog tima nad Smederevom 1953 u Srbobranu. Bilo je 97-88. Dobro trče. Mislim da ne bolje od nas. Ne bolje od nas. Imaju možda prednost na poziciji visokih igrača petica, ali mislim da generalno smo kvalitetniji tim od njih i da ćemo to iskoristiti u sutrašnjoj utakmici. I krilni igrač Novog Pazara Ersan Bjelak razmišlja isključivo o pozitivnom rezultatu. Spremali smo se dobro cele nedelje, skautirali smo ih kao i oni nas, naravno. Ovom prilikom pozvao bih sve ljubitelje košarke, a i sporta u Novom Pazaru da dođu sutra u 5 sati da nas podrže i mislim zajedno možemo da ostvarimo značajnu pobjedu koja je veoma važna za nas. Smatra da oba rivala imaju svoje adute u predstojećem duelu. Doli ispod koša su malo jači od nas, ali mi imamo tu neku želju, dobro smo trenirali, dobro se družimo, zajedno smo cijelo vrijeme, bodrimo se. To je ono što nas je krasilo u Lazarevcu. Ako se toga budemo pridržavali ovdje, mislim da ćemo da doći do pobjede. Košarkaška utakmica Novi Pazar Akademik igraće se sutra od 17 časova u dvorani Pendik. Rukometaši Novog Pazara gostovaće sutra ekipi Bele Palanke u 4. kolu Super B Ligi Istok Zapad. Novopazarci su drugi na tabeli sa 5 bodova, bod više osvojio je vodeći tim Vranja 1957, dok je Bela Palanka petoplasirana i ima 4 boda. Utakmica u hali Banjica u Beloj Palanci igraće se u subotu od 19 časova. Sat ranije počeće meč u Priboju između istoimenog domaćina i Zlatara iz Nove Varoši, koji zauzimaju 9. i 10. mesto sa po 2 boda. A fudbaleri Novog Pazara gostovaće Užičkoj Slobodi u 9. kolu Prve lige Srbije. Izabranici Marijana Živkovića pokušaće da ostvare prvi trijumf na strani posle nerešenih ishoda u 3 dosadašnje utakmice na terenima protivnika. Dramatična pobjeda nad Inđijom u prošlom kolu na Novopazarskom gradskom stadionu rezultatom 4-3, a posle ispuštenog vođstva od 3-0, dobit će na vrednosti ako plavi Užicu savladaju Slobodu, kojoj u ovom šampionatu ne ide baš najbolje.
Očekivanja su da i dalje idemo, da se zadržimo na tom jednom porazu nesrećnom koji smo imali protiv Kragujevca ovde. Neće biti lako ni u kom slučaju, ali ekipa i dalje dosta oscilira, sami ste svedoci. Dosta velikih oscilacija imamo, međutim nadam se da ćemo se jednom stabilizovati i da donesemo, mi dalje ne gubimo na gostovanjima, ali nam trebaju 3 boda sa gostovanja da bi skočili na tabele i da uhvatimo neku seriju sa pobedama, ne samo sa neizgubljenim. Novi Pazar je 7. na tabeli sa 13 bodova, dok je Sloboda osvojila 8 i trenutno je u zoni ispadanja na 13. poziciji. Ekipu Slobode poznajemo od prošle sezone koja je u dosta izmenjenom sastavu. Prošle godine su imali jako dobru sezonu, za razliku od ove. Međutim, ipak je to Sloboda iz Užica, klub sa velikom tradicijom i sa kvalitetnim mladim igračima. Sigurno neće nam biti lako u Užicu, jer oni vide pre svega na domaćem terenu veliku prednost za njih da osvajaju te bodove koje će im značiti verovatno u borbi za opstanak ove sezone. S druge strane, mi vidimo neke naše šanse tu da sa našim kvalitetom i iskustvom probamo da dobijemo tu utakmicu i da uđemo u neku seriju pobjeda i baš onako pravi priključak sa vrhom tabele. Živković najverovatnije neće računati na sve kandidate za najbolji sastav, problem predstavljaju povrede desnog beka Predraga Đorđevića i napadača Jovana Jovanovića. Imali su odličan učinak na prethodnoj utakmici, međutim teren je bio jako težak za njih, a oni su inako ušli roviti u tu utakmicu i eto, platili smo taj ceh sa 99% neigranje obojice igrača protiv Slobode, ali verujem u momke koji će ih zameniti na ovoj utakmici, apsolutno veliko poverenje imamo u njih. Utakmice između Slobode i Novog Pazara igraće se u nedelju od 15 časova na gradskom stadionu u Užicu. U Novom Pazaru nas očekuje vedar i topao dan. Najviša dnevna temperatura 20 stepeni Celzijusa. Meteorolozi ističu da se iznad Srednje Evrope formiralo polje visokog vazdušnog pritiska koje neće dozvoliti oblacima sa zapada da stignu do Balkana i naše zemlje, tako da nas očekuje sunčan i topao vikend. U Novom Pazaru u subotu vedro vrijeme. Temperatura će se kretati između 10. i 20. podeoka Celzijusove skale. Duvaće slab vjetar sa sjeverozapada brzinom 2 metra u sekundi. U nedelju toplija, temperatura od 12 do 22 Celzijusa, u Sjenici delimično oblačno, temperatura od 16 Celzijusa, a u nedelju najviša dnevna 18. Na kraju dnevnika još jednom se podsjetimo koje su to vesti obeležile 13. oktobar. Više hiljada ljudi klanjalo dženazu rahmetlišem sudinu Kučeviću koji je juče u saobraćajnoj nesreći na magistralnom putu Novi Pazar-Tutin tragično izgubio život. U Tutinu, Novom Pazaru i Sjenici dan žalosti. Porodici tragično nastradalog Šemsudina Kučevića tokom prošle noći i danas stigao veliki broj telegrama i poziva. Hatarnami i saučešće porodici uputili najviši zvaničnici Turske, Srbije, Crne Gore i Kosova. 200 mališana u Novom Pazaru dobilo bicikla poklon turske kompanije Salkano. Bicikle im uručio vlasnik kompanije Salih Hadžifejzović. Posle pobjede nad Vojvodinom i trofeja u Superkupu Srbije, odbojkaša Novog Pazara očekuje ovosezonski debi u Superligi kada dočekuju Kraljevačku Ribnicu. U Novom Pazaru sutra vedro i toplo, najviša dnevna temperatura 20 stepeni Celzijusa. Pratili ste dnevnik. Opširnije informacije potražite na našem web portalu kao i na društvenim mrežama. Prijatno veče i ostanite uz naš program.